Ognjena zemlja na TV1. 80 učenika jutros je pola sata odsustvovalo sa nastave zbog odluke roditelja da krenu u štrajk upozorenja. Traže od Ministarstva obrazovanja da povuku odluku za izbor i imenovanje Maide Idrizović za direktoricu centra. Od 9 do 9.30 časova djeca nisu sticala ni znanja ni vještine. 30 minuta izgubili su zbog spora njihovih roditelja sa ministarstvom. Najviše naša djeca znači ispaštaju i mi roditelji. Vidite vi koliko se mi mučimo s ovom djecom i po nevremenu dolazimo, znači neka se igra igra. A igra traje 2 godine, koliko je centar bez direktora. Mersudin Kadrić je za to vrijeme na poziciji VD direktora. Na konkursu je od 4 člana komisije dobio 2 glasa. Na izborima koji su održani 2. aprila, od ukupno 51 uposlenika, odnosno 49 uposlenika koji se pojavili na glasanje, osvojio sam 33 glasa, što je bilo 57%, a od roditelja, od 25 roditelja, u stvari od 18 koji je bilo na glasanje, osvojio sam 13 glasova. Po prvi put opština Novo Sarajevo ima glas u izboru direktora. Baš kao i ministarstvo, glas su dali Maidi Idrizović. Rezultat 2-2. Ista je situacija i u školskom odboru koji imenuje direktora, a konkurs će biti ponovljen. Ja nisam za ovo što radi vijeće roditelja. Ja podržavam ministricu, dakle ne podržavam nikakvo obustajanje nastave, uzimanje djece, maltretiranje roditelja i djece radi nečije stolice. Hođić je u manjini, a tvrdi da je sastav savjeta roditelja umjesto u oktobru izabran u februaru, te da je direktor birao sastav. Druga grupa roditelja, brojnija, ne odustaje i traže da odluku povuče ili ministarka ili opština. Ići ćemo na radikalno skroz, mjer skroz ćemo zatvoriti školu, znači nećemo uopšte i uposlenici će nas isto podržati, znači da ćemo skroz zatvoriti školu da nam se ne riješi stanje u kojem se nalazimo. Radom VD direktora zadovoljni su i uposlenici. Rado bi ga vidjeli na mjestu direktora. I uputili smo također zahtjev za reakcijom jer nadležno ministarstvo nije odgovorilo kada je u pitanju izbor direktora u zakonskom roku, a to je 10 dana. Oni su odgovorili 40. dan i također smo i na to reagovali. Najviše će ispaštati oni zbog kojih i postoji ministarstvo i mjesto direktora – djeca.